smo 11. jula ušli u Srebrenicu u prepodnevnim satima, 90 sati. Ja sam prvi koji ušao u opštinu. Tu sam našao muslimansku dokumentaciju vojnu u dva sanduka, koja je posle toga prebačena u Drinski korpus, pa iz toga u Bijeljinu 410. obaveštveni centar i onda volšebno nestaje za Beograd. I onda su je tu dokumentaciju, muslimansku, u kojoj imate pismo Nasera Orića, gdje on piše svojim sugrađanima, svojim počinjima. Šta je? Nećete da plaćate porezu. Plaćali ste vi danak Turcima, plaćali ste porezu Titi i kralju, e sad je došao red na mene. I mene je bilo strah. Da, ja citiram njegovo pismo. I mene je bilo strah. Ali ja sam ostao i ja vas čuvam. To ima da se plati. Do sad sam skupio skoro 2 miliona maraka i 22 kile zlata. Kad napunim 2 miliona maraka, ja odo. To mi je pismo, Naseru Orliću. No, pismo kome? Pismo svom narodu. Objavio ga, šta? Čito? Da, čito. Nijesmo i...